أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Hvala je Allahu uzvišenom koji nam je poslao Kur'an kao uputu i svjetlo svim svjetovima. Salavati selama šaljemo voljenom poslaniku Muhammedu alejhi selam koji nam je Kur'anom osvjetlio naše pute i uputio naša srca. Islamska braćo i sestre, mjesec Ramazan i mjesec Kur'ana. U njemu je objavljen i u njemu se posebna pažnja posvećuje u ovom mjesecu. Pa ćemo i ovom prilikom kazati nešto o vrijednosti učenja Kur'ana, ali i vrijednosti razumijevanja Kur'ana. Mnogobrojne su predaje koje su do nas došle, a koje govore o vrijednosti učenja Kur'ana. Neke od njih su sljedeće. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam nam je kazao da je najefdalniji ibadet ummeta učenje Kur'ana. Možemo razumijeti da učenje Kur'ana sa sobom nosi višestruke koristi, fajde, sevape, čišćenje srca, razbistravanje razuma, poboljšanje memorije, liječenje, a i mnoge druge. Također se prenosi da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao: kuća u kojoj se uči Kur'an blista na zemlji kao što blistaju zvijezde na nebu. Također je pejgamber alejhi salatu vesselam kazao: učite Kur'an jer će on na sudnjem danu doći kao zagovornik za onoga koga bude učio. Također se prenosi: koga učenje Kur'ana spriječi od zikra i traženja od mene, ja ću mu dati najbolje što dajem onima koji traži. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je jednom u društvu ashaba kazao: zaista ljudska srca hrđaju kao što hrđa željezo. Pa je neko od prisutnih upitao: a kako se čiste ta srca? Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je odgovorio: učenjem Kur'ana i sjećanjem na smrt. Zanimljiva je i predaja koja se prenosi od Hazreti Alije da je kazao: troje povećava pamćenje, a umanjuje sluz. Misvak, post i učenje Kur'ana. Vrijednost učenja Kur'ana je neizreciva. Bilo da ga učimo razumijevši značenje njegovih ajeta, bilo da ga učimo, a da ne razumijemo. Svakako je da je daleko vrijednije učenje sa razumijevanjem. Hvala Allahu Đelešanuhu da imamo prijevode značenja Kur'ana. Pa iskoristimo tu blagodat i čitajmo prijevode, barem onih sura koje znamo na pamet. Potrudimo se da iščitamo i tefsir tih sura, pa da još bolje razumijemo, a onda i razmišljamo o njima i njihovim porukama. Obratimo pažnju na ajete koji počinju riječima: ja ejuheladina amenu, o vjernici. Jer Allah uzvišeni nas njima direktno doziva i jer se u njima ili nešto naređuje ili nešto zabranjuje, nešto se preporučuje ili se na nešto upozorava. Čitajući prijevod razmišljajmo o kazivanjima, o prijašnjim narodima i onome što ih je zadesilo i zašto ih je zadesilo. Na kuranske poruke gledajmo kao da se nama direktno kazuju. Na kuranska upozorenja kao da nas direktno upozoravaju. Na kuranske savjete kao da nas bez posrednika sjetuju. Mubarek mjesec Ramazan je posebna prilika, izuzetna prilika da popravimo i poboljšamo svoj odnos prema Kur'anu. Svaki dan proučimo barem nekoliko stranica. Pročitajmo nešto iz Kur'ana. Ako smo u mogućnosti, prisustvujmo mu kabeli, pa barem slušajmo učenje Kur'ana. Posebno ako imamo priliku, prisustvujmo hafizskoj mukabeli gdje hafizi uče Kur'an, jer su hafizi Allahova elita i njegovi odličnici. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam nas je poučio: ko prouči jedan ajet iz Kur'ana, to će mu biti svjetlost na sudnjem danu. A ko posluša jedan ajet iz Kur'ana, bit će mu upisano dvostruko dobro. Također, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam nas poučava: kad god ljudi sjednu u neku od Allahovih kuća da uče Kur'an i proučavaju ga, meleki ih okruže, a na njih se spusti smirenost i obaspe ih milost, a Allah ih spomene u skupini koja je kod njeg. Allahu naš, naš gospodar, omili nam učenje Kur'ana, pomozi nam da razumijemo njegove poruke i pomozi nam da po Kur'anu živimo, da sa Kur'anom umremo i da sa Kur'anom kao zagovornikom na sudnji dan dođemo.
Amin, ja Rabbel Alemin.